O izborima u Turskoj razgovaramo s našim gostom. U studiju je gospodin Admir Lisica, povjesničar i geopolitičar. Gospodine Lisica, rezultati nisu konačni, ali evo po svemu sudeći Erdogan ima prednost. Čime će se prvo početi, odnosno što očekuje pobjednika? Ta zemlja ima jako visoku inflaciju. Pa evo, na nekih 98% prebranih glasova, Erdogan ima sigurnu prednost od 52,2%, što nam govori da imamo novog starog predsjednika Turske. Erdogan je u prethodnom periodu imao dosta izazova, sjetimo se pokušaja državnog udara, sjetimo se ekonomske krize, također i razorni zemljotres koji je prije nekoliko mjeseci zadesio Tursku, tako da su to sve stvari koje su utjecale na izbore. Međutim, građani Turske su dali svoj odgovor na to. I prema svemu sudjeći imat ćemo novu vladavinu Erdogana koji izgleda zna u kojem smjeru ide. A što je Erdoganova snaga, a što je njegova slabost u idućem razdoblju? Svakako, ja sam imao priliku boraviti u Turskoj prije nekoliko dana i tačno sam mogao vidjeti u kojem naselju, kvartu je kakva atmosfera ko podržava Kilıçdaroğlu, ko Erdogana. Društvo je poprilično bilo podijeljeno u ovom trenutku i nismo imali tog nekog apsolutnog pobjednika, što nam govori da Turska ipak baštini tu demokratiju, zašto je optuživao u stvari Zapad u prethodnom periodu da Erdogan ne dozvoljava provođenje demokratskih procesa i da je to jedan autoritativni režim. To izgleda da nije tačno, ipak prvi krug je rekao svoje, pola je bilo procenta razlike, sada je opet izuzetno mala razlika i to nam govori u stvari da nemamo toliku nestabilnost u kontekstu političke situacije. Ono što su izazovi za Erdogana svakako jeste ekonomija. Pad lire je bio izuzetno osjetan u posljednjih nekoliko godina, pritisak Zapada također još veći, tako da će se on sigurno orijentirati u narednom periodu na stabiliziranje ekonomskih prilika, ali i na još proaktivniju vanjsku politiku kako je to činio i u prethodnom mandatu. Evo, spomenuli ste Zapad. Kako će po vama Zapad reagirati na pobjedu, odnosno poraz Erdogana, zavisi šta će biti? Prečutno stekao se utisak da Zapad je pomalo priželjkivao da Erdogan izgubi. Pa svakako u prethodnom periodu, prethodnih sedmica, mogli smo vidjeti da su različiti zapadni mediji u stvari favorizirali Kilıçdaroğlu, davali su mu prostor. Uporno se ponavljala ta rečenica da Erdogan mora otići, čak su određeni evropski mediji na svojim zvaničnim Twitter nalozima davali otvornu podršku Kilıçdaroğlu i Zapad se svrstao u stvari na jednu stranu. U ovom trenutku jasno je da Kilıçdaroğlu neće pobijediti, da Erdogan nastavlja sa provođenjem svoje politike i sasvim je jasno da će Erdogan nastaviti u stvari balansiranje svoje politike između istoka i zapada, dok je Kilıçdaroğlu bio onako koncizan da će okrenuti Tursku skroz prema zapadu. I to je bila jedna od glavnih razloga u stvari zbog čega je Zapad želio podržati Kilıçdaroğlu, dok Erdogan ne želi, kako on kaže, tutorstvo Zapada i nastavlja sa svojom politikom kako je do sada provodio. A kakva su očekivanja financijskih tržišta, odnosno banaka, s obzirom da evo Erdogan ne pristaje na sniženje kamatnih stopa? On je bio u prethodnom periodu itekako uporan kada je riječ o kamatama i o politici prema tom sektoru. Odlučio je u stvari da ne ide u taj jedan rat, možemo reći. Međutim, šta će donijeti naredne prilike, očekujemo da vidimo. Vidimo da je Erdogan koncentrisao svoju moć u stvari na toj vanjskoj politici, da se Turska pozicionirala kao izuzetno značajan geopolitički igrač, ne u regionu, nego na svjetskoj političkoj sceni. Medijator su u pogledu Ukrajine i Rusije, bili su prisutni u Afganistanu kod različitih potresa. Tako da možemo reći da Erdogan će možda nadomjestiti svoj i taj nedostatak sa proaktivnom vanjskom politikom i sigurno je da će se Turska otvarati kao tržište i trenutno je to izuzetno primamljivo tržište, turistička destinacija. Ekonomija Turske od 2003. godine do danas bilježi određeni rast i sigurno ako napravimo jednu historijsku paralelu od perioda prije 2003. godine do danas, Turska je napravila značajne rezultate, to je 19. ekonomija svijeta, međutim naravno i Turska može bolje, Erdogan će imati jednu izuzetno tešku zadaću da zadovolji čitavu naciju, jer opet imamo prema rezultatima jednu podijeljenost države, tako da će Erdogan imati opoziciju u narednom periodu i pred njim je jedan težak zadatak u stvari da privoli i drugi dio građana na svoju stranu.
A evo za kraj još jedno pitanje, samo kratko. Kako bi se rezultati izbora, odnosno Erdoganova pobjeda, mogli reflektirati na situaciju ovdje u regionu, odnosno u našoj zemlji? U kontekstu Bosne i Hercegovine ja se nadam da ćemo mi imati i dalje dobre odnose sa Turskom, međutim da to neće biti samo one, tako da kažem, emocionalne veze, nego da ćemo izgraditi i tu jaču možda ekonomsku vezu, da će Turska pomoći eventualno pod navodnicima Bosne i Hercegovine i nekim geopolitičkim procesima, te da to neće biti eventualno samo neke lične veze i da će se u narednom periodu Bosna i Hercegovina i Turska posebno u ekonomskom tom sektoru približiti, te da ćemo imati izuzetno jaču saradnju. I Erdogan je to svakako i obećao, ne samo prema Bosni i Hercegovini, nego da će Turska provoditi politiku kako je i provodila, dok je Kılıçdaroğlu bio onako poprilično jasan da će redikovati, možemo reći, svoju neku politiku prema vanjskom faktoru i da će se bazirati na unutrašnjim pitanjima. Za Bosnu i Hercegovinu nadamo se, kogod je tu bio na vlasti, da će nastaviti ta jedna linija dobrih odnosa, i svakako za Zapadni Balkan. Erdogan nije, i njegova politika, također politika Republike Turske, nisu samo prisutni u Bosni i Hercegovini, već na čitavom Zapadnom Balkanu, i nadam se evo da će Bosna i Hercegovina se pozicionirati u narednom periodu kao broj jedan partner u ekonomskom smislu i da će građani Bosne i Hercegovine imati najviše benefita od toga. Gospodine Lisica, hvala vam puno za gostovanje. Mi ćemo evo pratiti rezultate i u našem trećem dnevniku imat ćemo preciznije rezultate izbora. Hvala vam puno.